Na međunarodnom aerodromu Mahovljani u Banja Luci premijera Mađarske Viktora Orbana dočekali su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Radovan Višković. Dodik je poželeo dobrodošlicu mađarskom premijeru, ističući da je Orban dokazani i iskreni prijatelj Republike Srpske. U Palati Republike, kako je najavljeno, u petak Orban i Dodik imaće tete-a-tet sastanak. A nakon sastanka delegacija Republike Srpske i Mađarske biće svečano otvoren ekonomski forum. Tokom ove posete premijeru Orbanu biće uručen orden Republike Srpske na ogrlici koga je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odlikovao povodom Dana Republike Srpske 9. januara. Thank you.
Jazda. Samo nemoj traktor zakloniti, molim. To mi izlazi kadar.